Ovaj kratki film govori da je zahvaljujući upornosti radnih ljudi i dosljednom provođenju politike Saveza komunista, grad u poslijeratnom periodu rastao i razvijao se brzo i smjelo. Spomenimo samo da Brčko već 20 godina neprekidno ima samodoprinos, a do danas nijedno selo nema bez samodoprinosa. To dovoljno govori o odricanju građana i ogromnim sredstvima koja su prikupljena i na ovaj način, o nizu društvenih objekata izgrađenih uz pomoć samodoprinosa. Veliki rezultati postignuti su i u sistemu opšte narodne odbrane i društvene samozaštite, a sada 2000 delegata u 180 delegacija odlučuju čemu dati prioritet, kakvim tempom komuna može da se razvija narednih godina. Ovdje se čuva ono što je stečeno. Sa velikom voljom radi se novo. Misli na izginule borce i rodoljube. Mašta o još boljoj budućnosti. A to maštanje sigurna je stvarnost, jer ovaj grad ima dovoljno snage, ima brojnu radničku klasu i omladinu koja zna da cijeni napore starijih, spremna da nastavi započete poslove, da obezbijedi bolju i ljepšu sutrašnjicu, nove i humanije odnose.